Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Info Plus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a ovo su vijesti koje su obilježile 23. avgust. Bivši ministar pravde ponovo optužuje premijera. URA neće glasati za Evropu sa dva, a Đić kritikuje vladajuću većinu. Izabran vršilac dužnosti direktora Agencije za sprečavanje korupcije. Sutra pretežno sunčano i toplo. Bivši ministar pravde i nekadašnji visoki funkcioner pokreta Evropa Sada, Andrej Milović, kazao je da bi i dalje bio ministar da je htio da ćuti. Na predstavljanju Podgoričke liste, koju će predvoditi na lokalnim izborima u Podgorici, Milović je iznio niz optužbi na račun premijera Milojka Spajića. Kada je u pitanju ulazak južnokorejskog kralja kriptovaluta do Kvona u Crnu Goru i dijela koji se tiče parlamentarnih izbora, Milović kaže da je to namještena afera. Sa druge strane, tvrdi da je Bezbjednosno informativna agencija Srbije snimila Spajića kako ulazi u do Kvonovu vilu. Ono gdje ga neću braniti, to su njegove veze sa do Kvonom za vrijeme investitorskog perioda, za vrijeme gledanja u Beogradu gdje ga je BIA snimila 5. novembra 2022. godine da ulazi kod njega u vilu dok je bio traženo lice i da li su oni njega tada snimili, da li zbog toga Spajić ucijenjeni čovjek, odnosno da li je audio pokriveni ti sastanci, to već neka vide oni. Na pitanje novinara zašto je ćutao na navodno finansiranje Đorđa Kotrela PES-a, Milović je kazao da u toj partiji ne znaju šta Spajić radi jer on krije stvari od njih. Dodaje da je Spajić izdao građane kojima je PES nudio politiku trećeg puta. Ja sam izvorni PES. Ja sam ostao na onim linijama kao i većina članova PES-a, a to je da budemo politika trećeg puta. Da mi budemo ti koji su ljudi koji kreiraju politički ambijent, a ne da neko drugi kreira da smo mi samo glumci ili sporedni. Ja se s tim nisam slagao i vi dobro znate da sam ja ministar koji od početka govori o tome. Ja da sam htio da budem ćutolog, mogao sam ostati i dalje ministar. Samo da sam htio da ćutim za to, ali nisam htio da ćutim. Milović je danas predstavio Podgoričku listu koju prema njegovim riječima čine ostvareni ljudi prepoznati u svojim oblastima i profesijama. On je kazao da je suština kampanje vratiti Podgoricu građanima. Naša dužnost je da to spriječimo i da Podgoricu vratimo svim građanima i da ona bude uredna, efikasna i udobna za život. Zbog toga je i to je glavni motiv naše Podgoričke liste, građanske, nestranačke liste, liste koja ne broji krvna zrnca od građanima Podgorice. Milović je predstavio i kandidate za odbornike sa Podgoričke liste. Nju čine Dragutin Dragođeković, Irena Stevović, Nikola Rejičević, Maja Gardašević i Nemanja Vukićević. Podgorička lista predstavljena je u susret lokalnim izborima u Podgorici koji su zakazani za 29. septembar. Milović tvrdi da će vlada pasti u Podgorici. Partije koje čine trenutno vladu Crne Gore na podgoričnom nivou neće preći 40%, 40-41% plafon, i to je nešto što će biti početak nečeg što treba se desiti. I mislim da 29. septembra naveče će slaviti Podgorica i Crna Gora. Kako su radili, tako će da čekaju. Vladajuća većina svojim djelovanjem pričinjava štetu državi, ali bliži joj se kraj jer su građani prozreli njihov plan i na predstojećim lokalnim izborima će im to jasno kazati. Kazao je za Adrije televiziju poslanik građanskog pokreta URA Filip Adžić. Adžić ističe da predloženi program Evropa sa 2 ne postoji, pa ga građanski pokret URA ne može ni glasati. Prema njegovim navodima, sve što je najjača partija parlamentarne većine u predizbornoj kampanji obećala nije ostvarila, već suprotno, najavljeno povećanje zarada će biti minimalno, ali će dovesti do novog talasa poskupljenja i time dodatno oslabiti životni standard građana. Program Evropa sa 2 ne postoji. Mi smo to i više navrata pokušali negdje i da objasnimo i da predstavimo građanima. Znate i sami, kao što su i građani imali priliku da se uvjere gledajući one famozne bilborde, da je obećana bila minimalna plata od 700 eura, da to ne postoji, da je minimalna plata 600 eura, da je bila obećana puna zaposlenost, znate da ni to nije ispunjeno, da je bilo obećano povećanje svih penzija, da je bilo obećano povećanje svih zarada od nekih 25%, da to na kraju nije ispunjeno. Dakle, sve ono što je bilo obećano prvobitno programom Evropa sad 2 ne postoji, to je pretvoreno u svoju suprotnost,
udivljanje cijena, u negdje smanjivanje mogućnosti, to jeste kupovne moći građana samom najavom projekta Evropa sa 2, tako da rekao bih da su građani obmanuti, rekao sam da mi nemamo mogućnost da glasamo za Evropu sa 2. Govoreći o aktuelnoj političkoj situaciji, Adžić navodi da institucije ne funkcionišu i da se vladajućoj većini bliži politički kraj, a to pokazuje činjenica da su se usvajali zakoni u ljetnjim mjesecima kako bi se izbjegle javne rasprave kada građani i nevladin sektor nemaju mogućnost da se uključe u sam proces i detaljno informišu. Vidite da institucije ne funkcionišu, vidite da ste neki sistemski zakoni, zakoni koji se tiču budućnosti naše djece, budućnosti opstanka Crne Gore i njenog ekonomskog prosperiteta donose negdje u ljetnim mjesecima u periodu godišnjih odmora kada građani nemaju mogućnost da se na najbolji način informišu o onome što ti zakoni donose kada nevladine organizacije nemaju mogućnost da se uključe u raspravu, kada nemamo javne rasprave o tako važnim pitanjima. Tako da rekao bih da ova grupacija, znajući da im se bliži politički kraj, znajući da će pretrpjeti veliki poraz na podgoričkim izborima, nakon toga i na naravno parlamentarnim izborima, žele da sada u kratkom vremenskom periodu pokušaju da, tako da se izrazim, ušićare neke benefite i na taj način da obave ono zbog čega su i došli u Crnu Goru i formirali svoj pokret, a to je da se nekim brzim trikovima pribave kodi sebi i sebi bliskim ljudima na štetu građana i Crne Gore. Adžić podsjeća da su građani od aktuelne vlasti očekivali bolji životni standard, ali da to nisu dobili. On upozorava da vršioci vlasti svojim djelovanjem nanose štetu državi i građanima, jer državnu svojinu daju u ruke povlaštenim tajkunima. Vi ste vidjeli da mi imamo inflaciju koja je veća od onoga što je povećanje plata koje su građani dobili u proteklom periodu. Dakle, ništa od onoga što im je obećano, a tiče se ekonomskog prosperiteta, nije ispunjeno. To je na jednu stranu. Drugu stranu vidite nefunkcionalnost institucija. Vidimo da se svakodnevno donose nezakonite odluke, vidimo da Upravni sud iz dana u dan poništava rješenja koja vlada donosi. Također vidimo da se planira rasprodaja državnog zemljišta, arčenje državnog zemljišta. Također vidjeli ste da su zakonom o šumama, da su tajkuni došli u povlašćeni položaj, da raspolažu našim prirodnim bogatstvom. Tako da sve ono što se u ovom periodu radi, radi se na štetu dugoročnu Crne Gore, na štetu građana, a u interesu ovih ljudi koji su trenutno igrom slučaja donosioci odluka. U Budvi su danas nastavljeni razgovori delegacija vlade Crne Gore i Evropske komisije o narednim koracima u procesu pristupanja naše države Evropskoj uniji. Kako se navodi u saopštenju vlade, na sastanku je ocijenjeno da je agenda Crne Gore ambiciozna, ali realna, te da zatvaranje svih pregovaračkih poglavlja može biti realizovano 2026. godine. Sada je fokus na ispunjavanju zacrtanih ciljeva. Želimo da vidimo vaš uspjeh u realizaciji reformske agende i tu smo da vas podržimo, poručio je generalni direktor za susjedstvo i pregovore o proširenju Hert-Jan Kopman. Predsjednik vlade Milojko Spajić kazao je da je članstvo u Evropskoj uniji nacionalni prioritet. Posvećeni smo obavezama iz evropske agende i na tom putu ne očekujemo usluge i ustupke, jer smatramo da možemo doprinijeti Uniji i biti most za ostale zemlje kandidate, poručio je Spajić. Dušan Drakić izabran je za vršioca dužnosti direktora Agencije za sprečavanje korupcije. Odlučeno je danas na sjednici Savjeta ASKA. Predsjednik Savjeta Pavle Ćupić i članice Slavica Mirković i Dragana Šuković bile su za izbor Drakića. Aleksandra Vukašinović je bila uzdržana, dok je Mladen Tomović tražio izuzeće. Potpredsjednik Savjeta ASKA Mladen Tomović rekao je da su preliminarno tri kandidata bila u opticaju, a samo dva pokazala spremnost. Dodaje da je Drakić najstariji službenik s antikorupcijskim stažom u antikorupcijskom sistemu Crne Gore. Drugo navedeno lice je bilo uključeno u sve, da kažem, aktivnosti koji se tiču izrade kako strateških dokumenata, tako i zakonskih koji se tiču prevencije korupcije. Što se tiče nekih drugih kvalifikacija, ja bih samo jednu stvar napomenuo, da je predloženi VD kandidat izabrani jedan od grupe službenika iz Agencije za sprečavanje korupcije koji predstavlja dio institucionalne memorije antikorupcijskog rada i djelovanja u Crnoj Gori,
i to su sve kriterijumi kojima su se vjerovatno i sasvim sigurno članovi savjeta koji su glasali za izbor Dušana Drakića vodili kada su mu dali povjerenje i izabrali ga za vršioca dužnosti. Drakić je bio načelnik odsjeka za sprovođenje mjera kontrole finansiranja političkih subjekata i izbornih kampanja. Od juna prošle godine predsjednik je sindikalne organizacije agencije. Tomović je kazao i da je savjet jednoglasan da se usvoji zahtjev bivše direktorice agencije Jelene Perović o naknadi zarade. Podsjećamo, Perović je tražila od savjeta ASKA da joj se omogući da još godinu prima naknadu po prestanku funkcije, takozvanu funkcionersku naknadu. Konkurs za direktora agencije raspisat će se kada se stanje u ASKU stabilizuje, zaključio je Tomović. Infoplus nastavljamo ostalim vijestima sa političke scene. Generalni sekretar Slobodne Crne Gore i odbornik u Skupštini glavnog grada Boban Radević smatra da se rezultati popisa stanovništva ne objavljuju iz političkih razloga. On je u saopštenju naveo da su probijeni svi zakonski rokovi i ustavne norme, jer je od popisa koji je kasnio 3 godine prošlo 8 mjeseci. Smatramo da je pitanje popisa itekako politizovano i da se rezultati istog ne objavljuju isključivo iz političkih razloga, jer je evidentno da je broj Srba u Crnoj Gori u porastu, te da se time želi spriječiti da se taj podatak ne objelodani. Najzad tim razlozima pridodajemo i sumnju da se rezultati popisa možda kriju i zbog predstojećih lokalnih izbora kako bi se spriječila potencijalna destabilizacija vlasti, naveo je Radević. Jedina kampanja koja se ticala Milojka Spajića je kampanja za parlamentarne izbore koji su se održali 11. juna 2023. godine i niko od britanskih državljana nije učestvovao u toj kampanji, niti je finansirao saopšteno iz pokreta Evropa Sad. Istakli su da treba pitati predsjednika Jakova Milatovića koji je finansirao kampanju za lokalne izbore u Podgorici i drugim opštinama 2022. godine. Očekujemo da umjesto senzacionalizma opozicija sve sporno procesuira kod SDT-a, kao što je na primjer uradila vlada prilikom zloupotrebe lobističkih usluga za potrebe bivšeg premijera Abazovića, što je sada predmet tužilačke istrage, navodi se u saopštenju. Pokret Evropa Sad je sa Bošnjačkom strankom vodio kontinuirane razgovore u namjeri da sa tom partijom, koja predstavlja značajan broj građana Crne Gore, gradi partnerske odnose, što je rezultiralo i njihovim ulaskom u vlast i formiranjem široke koalicije, kazao je za dan Dražen Petrić, poslanik PES-a u Skupštini i odbornik u Bjelopoljskom lokalnom parlamentu. Ističe da nije nikakvo iznenađenje što je dio partija ušao u izvršnu vlast jer je proširenje vlade definisano koalicionim sporazumom. Petrić kaže da tako stabilna i inkluzivna većina u parlamentu predstavlja važan korak ka pomirenju crnogorskog društva i da ulazak Bošnjačke stranke u vladu otvara vrata političkim promjenama i na lokalnom nivou u Bijelom polju. Upravo napredovanje na polju evropskih integracija najviše smeta našim političkim protivnicima koji pokušavaju da određene odluke predstave kao sudbonosno loše po naš evropski put. Ali njima ne moramo ni da odgovaramo, zato što ih demantuju dobre poruke koje na račun vlade stižu iz Brisela i koje nas dodatno ohrabruju i obavezuju da nastavimo sa sprovođenjem reformi, kazao je Petrić. Lider pokreta za promjene Nebojša Medojević kazao je da je vladavina DPS narkokartela, koja je trajala 30 godina, u potpunosti razorila kapacitete policije, ANB-a, tužilaštva i sudova, kao i da oni nisu sposobni da se izbore protiv narko- i duvanskih kartela ni protiv visoke korupcije. Promjena vlasti je čak pogodovala nastavku šverca jer karteli više nisu bili pod kontrolom samo jedne partije, već su dobili mogućnost da prave koruptivne dilove sa više slabijih i manje iskusnih političkih struktura. Izostanak antikorupcijskih reformi i čišćenje državnih struktura za borbu protiv mafije samo je dodatno smanjio njihove kapacitete. Zadržavanje plaćenika DPS mafije u policiji, ANB u tužilaštvu i sudovima urušilo je i onako slabašno međusobno povjerenje u samim službama, a i povjerenje između službi, tužilaštva i sudova, što je dovelo do lakše zaštite interesa vođa kartela, navodi Medojević. Nasilje nad ženama je kompleksno pitanje kojim treba da se kontinuirano bave institucije koje se bave tom problematikom, a ne samo od slučaja do slučaja i od seminara do seminara, ocijenila je u razgovoru za portal Adria izvršna direktorica Crnogorskog ženskog lobija Aida Petrović. U Crnoj Gori su na snazi blage kazne prema nasilnicima koji počine neki oblik porodičnog ili drugog oblika nasilja. Petrović naglašava da je moment kada žrtva prijavi nasilje u stvari kulminacija istog, jer ona zlostavljanje prije prijave trpi određeni vremenski period.
Kada žrtva prijavi nasilje, a iz institucija smatraju da će to proći, kao u slučaju nedavnog ubistva u Maslinama, da nema elemenata krivičnog bića, onda nerijetko imamo fatalne posljedice, tragičan kraj za cijelu porodicu i za jedno dijete koje raste bez oba roditelja, kaže ona. Petrović smatra da su sankcije za počinitelje nasilja u porodici dosta blage, a samim tim i podsticajne. Možda to šalje poruku ostalim nasilnicima da mogu da rade šta god i kad god žele, pa i da liše života ženu sa kojom žive. U ovakvim slučajevima, osim žrtve, uništeni su i životi ostalih članova porodice, kaže Petrović. Dodaje i da je problem što se žrtvi nasilja često ne vjeruje. Prvo joj ne vjeruje porodica, već je šalje ponovo pod okrilje nasilnika. Iako je Crna Gora na evropskom putu, zakoni po pitanju nasilja nad ženama nisu usaglašeni kako treba i ne primjenjuju se adekvatno prema nasilnicima, zaključuje Petrović. U nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti koje su obilježile dan. Ujedinjene nacije procjenjuju da će do 2050. godine Crna Gora imati prilično manji broj stanovnika nego što je to slučaj danas. Crna Gora će 2050. godine prema procjenama UN-a imati 93.000 stanovnika manje. Tačnije, sa trenutnih 628.000 stanovnika bit će pad na 535.000. Srbija će biti na najvećem gubitku od oko 1,2 miliona stanovnika. Procentualno prednjače Bosna i Hercegovina te Albanija. Prema istim projekcijama, ove dvije države će do sredine vijeka da izgube više od 20% stanovnika. Obrazovanjem se siromaštvo smanjuje, jedan je od najefikasnijih načina za dugoročnu borbu protiv siromaštva, saopštila je predsjednica Banke hrane Crne Gore Marina Medojević. Hvale se partijski funkcioneri da su učinjeli čudo što su osnovci dobili besplatne knjige u osnovnoj školi. Znaju li oni da je to samo jedno od prava koje učenicima pripada, posebno socijalno ugroženima u državama Europske unije, na koje se ugledamo, saopštila je Medojević. Ona naglašava da socijalno ugrožena djeca nemaju adekvatnu obuću i odjeću za školu, te da sve što je vezano za školovanje, rast i razvoj djece koja žive u nemaštini mora biti besplatno. Povećanje poreza na dodatu vrijednost koje se predviđa programom Evropa Sad 2 nije protiv zakona, ali svakako predstavlja udar na standard građana, rekla je Olga Nikčević iz Centra za zaštitu potrošača. Zakonom nije zabranjeno da država uvede PDV, kao što nije ni povećanje cijena, ali to jeste ugrožavanje životnog standarda potrošača koje je i onako na niskom nivou, kazala je Nikčević. Ona smatra da povećanje cijena nije samo ekonomska stavka, jer iako zakon dozvoljava povećanja, to često nije moralno opravdano. Ministar energetike Saša Mujović nije mogao da saopšti da li će naredne godine doći do poskupljenja struje, ali je saopštio da će u svakom slučaju ugrožene kategorije potrošača biti zaštićene. Te kategorije, mali potrošači, neće biti ugroženi i naći ćemo način da njih zaštitimo. Ko može očekivati poskupljenje? Oni potrošači koji puno troše, privredni subjekti. Ali zaista je prerano govoriti o tome i moramo imati cjelokupnu analizu, poručuje ministar Mujović. Od utorka naredne sedmice gorivo bi trebalo da pojeftini, najavio je Draško Striković iz Udruženja naftnih kompanija Crne Gore. Na globalnom tržištu primjetno je, kaže, snižavanje cijena nafte i blago snižavanje cijena na berzama. Zbog toga najavljuje i smanjenje cijena u Crnoj Gori od narednog obračuna 27. avgusta. Eurodizel bi trebalo da pojeftini 2 centa, a benzin 3 centa. Tako će građani moći da imaju bar malu uštedu, kazao je Striković. Na kraju Infoplusa više detalja o događajima sa međunarodne scene. Sukob Izraela i Hamasa ušao je u 322. dan. Izraelska vojska nastavlja sa operacijama širom pojasa Gaze. Nove mete su izbjeglički kampovi u kojima se navodno kriju borci Hamasa, a u napadima je poginulo najmanje 37 ljudi. Akcije se sprovode i protiv Hezbolaha u Južnom Libanu, dok su česte i racije na zapadnoj obali, gdje je uhapšeno najmanje 25 Palestinaca. Zdravstveni zvaničnici Izraela ukazuju da su na tijelima šestorice talaca iz Khan Yunisa uočene prostrelne rane, iako još nije utvrđen tačan uzrok smrti. U Kairu se vode pregovori o prekidu vatre. Mosad insistira na kontroli Filadelfijskog koridora, granice Egipta.
Egipta i Gaze, Hamas takvo rješenje odbija. Ipak američka ambasadorka u Ujedinjenim nacijama Linda Thomas-Greenfield tvrdi da je primirje blizu, tražeći od članica Savjeta bezbjednosti UN-a da izvrše pritisak na palestinsku organizaciju. Jedan od predloga je i prisustvo međunarodnih snaga duž pograničnog rejona, što premijer Izraela Benjamin Netanjahu ne prihvata. Dok traju borbe i pregovori, statistika pokazuje da je skoro 90% stanovništva palestinske enklave raseljeno iz svojih domova od početka sukoba 7. oktobra 2023. godine. Rat u Ukrajini ušao je u 911. dan. Ukrajinske snage pokušale su noćas s dronom kamikazom da napadnu nuklearnu elektranu Kursk i izvrše akt nuklearnog terorizma, rečeno je agenciji TASU, ruskim agencijama za sprovođenje zakona. Kako se navodi, dron je oboren u neposrednoj blizini elektrane ruskim sredstvima za elektronsko ratovanje. Sa druge strane, ukrajinske snage uništile su 14 od 16 ruskih dronova koje su lansirane tokom noći, saopštile su ukrajinske vazduhoplovne snage. Ruski ambasador u Vašingtonu Anatolij Antonov izjavio je da je predsjednik Rusije Vladimir Putin donio odluku o odgovoru na napad oružanih snaga Ukrajine na Kursku oblast i da će odgovorni biti strogo kažnjeni. Putin je ranije izjavio da je kijevski režim napadom na Kursku oblast izveo veliku provokaciju i da gađa neselektivno, uključujući i civilne ciljeve. Predsjednik Rusije je naglasio da će, kako je naveo, neprijatelj dobiti dostojan odgovor i da će svi ciljevi koji stoje pred Rusijom biti ostvareni. Premijer Indije Narendra Modi doputovao je u posjetu Ukrajini, tokom koje će, kako se očekuje, sa ukrajinskim predsjednikom Volodimirom Zelenskim podijeliti perspektive o mirnom rješavanju sukoba Rusije i Ukrajine. Posjeta Modija Kijevu dolazi skoro 6 nedjelja nakon njegove posjete Moskvi, koja je izazvala kritike Sjedinjenih Američkih Država i zapadnih saveznika. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Želim vam ugodnu noć.